Danas svoje osnovne škole Sremski front u Šidu učenici i zaposleni proslavili su po 47. put. Tim povodom priređena je svečana akademija sa veoma lepim programom posvećenim u časti sećanja na sve borce na Sremskom frontu koji su 12. aprila 1945. godine hrabrošću i požrtvovanošću izborili slobodu za buduća pokoljenja. U programu su učestvovali učenici dramske sekcije, školski hor i recitatori koji su postigli značajne rezultate. Na samom početku prisutnima se obratila direktorka ustanove Slađana Ljubović i tom prilikom pročitala imena đaka, učitelja i nastavnika koji su se u proteklom periodu istakli svojim radom i zalaganjem. Ove godine je zaista veliki broj učenika koji su postigli sjajne uspehe na takmičenjima, koji su predstavljali našu školu, promovisali je. Oni koji su na republičkim takmičenjima učestvovali, osvojili prva, druga mesta, zaista veliki ponos naše škole. Škola ima 4 područna odeljenja sa ukupno 568 učenika. Najbolja promocija škole jesu postignuti uspesi đaka i njihovih nastavnika. Renovirani je interijer i eksterijer matičnog objekta, a u planu je i sledeće. Ono što je trenutno najaktuelnije, to je naša druga faza renoviranja, izgradnja bazena koja se planira u ovoj godini. To nam je trenutno najaktuelnije, a inače što se nas tiče, to je promocija škole i nizanje uspeha svih naših učenika. Svečana akademija bila je veoma posećena, kvalitetno režirana i imala je humanitarni karakter. Od dobrovoljnih priloga posetilaca prikupljena je suma od 53.040 dinara koja će biti namenjena za pomoć u lečenju učenika ove škole Alekse Čavića. Ovaj gest ukazuje da škola Sremski front funkcioniše kao velika porodica u kojoj se diče uspesima, ali i pružaju ruku pomoći kada je to potrebno.